Premudro, smerno stojmo, saslušajmo sveto evanđelje, mir svima. Čitanje svetog evanđelja po Jovanu. U vreme ono vide Jovan Isusa gde dolazi k njemu i reče: gle, jagnje Božije koje uzima na sebe grehe sveta. Ovo je onaj za koga ja rekoh: za mnom dolazi čovek koji predamnom bi, jer pre mene beše i ja ga ne znadoh, ali da se javi Izraelju, zato dođoh ja da krštavam vodom. I posvedoči Jovan govoreći: video sam duha gde silazi kao golub sa neba i ostade na njemu, i ja ga ne znadoh, ali onaj koji me posla da krštavam vodom, on mi reče: na koga vidiš da silazi duh i ostaje na njemu, to je onaj koji krštava Duhom Svetim. I ja sam video i zasvedočio da je on Sin Božji. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Bog se javi, draga braćo i sestre. Evo, sednite tamo gdje ima mesta. Danas slavimo Svetog Jovana Krstitelja. Juče je bilo bogojavljenje, ali eto i za bogojavljenje šta je upravo nego krštenje Gospoda našeg Isusa Hrista. A ovo današnje evanđelje upravo govori na koji se način Bog javio. Pa eto da protumačimo ovo današnje evanđelje. Šta to znači što Sveti Jovan Krstitelj, kada je video Gospoda kako dolazi k njemu, reče: gle, jagnje Božije koje uzima na sebe grehe sveta. Mi živimo, evo, već 2000 godine u svetu Novog Zaveta, a malo nam je strano življenje u Starom Zavetu. Ali eto, ovo jagnje Božije koje uzima na se grehe sveta. Vidite, Jevreji su u Jerusalimskom hramu svakog dana prinosili žrtve Gospodu, jedno jagnje od godinu dana koje je zdravo ujutru i jedno uveče. Svakog dana to im je bila svakodnevna žrtva Gospodu za očišćenje grehova. A jedno je bilo i paskalno jagnje koje se prinosilo Gospodu. I vidite, Gospod je upravo to jagnje, zato i Gospod strada na Pasku jevrejsku i time se pokazuje da ovo što je Jovan Krstitelj kazao danas na evanđelju: gle, jagnje Božije koje uzima na sebe grehe sveta. Ovo nije jedno obično jagnje koje su Jevreji prinosili za očišćenje od grehova. Ovo je jagnje Božije. Sin Božji koji uzima
grehe. I vidite tamo na ikoni Gospodnjoj, tamo gdje vladika sedi, ne bi trebalo ljudi da sede, vidim čak i na Whatsappu, neki ljudi su se slikali tu, pa to im je to slika lepo, ali tu samo vladika bi trebao da sedi. I vidite, on ima jagnje na sebi koje on nosi. Zapravo, on je pastir dobri koji brine o duhovnom stadu, a to smo mi. I vidite kako jagnje Gospod blagosilja, a jagnje ljubi ruku Gospodu. Time hoće da kaže da postoji Gospod brine, a jagnje celiva ruku koja se stara o ovom svetu. Ovo jagnje Božje o kome Sveti Jovan govori upravo je spasitelj naš koji konačno dolazi u svet da bi spasio svet i da bi čitav taj svet uzeo. On se prinosi kao jagnje, a kasnije on postaje pastir dobri koji se brine o duhovnom stadu svome. Jedna veoma lepa misao o koju upravo Sveti Jovan Krstitelj objavljuje čoveku Novog Zaveta. Šta je još zanimljivo? Sveti Jovan Krstitelj, on sada dobiva od Gospoda, jer ovdje Sveti Jovan Bogoslov koji je pisao ovo evanđelje, ovdje daje nam jednu misao ovdje koju ostali evanđelisti ne spominju, a to je zapravo da je Gospod objavio Svetom Jovanu Krstitelju da onaj na koga siđe golub u vidu Duha Svetoga, da je to zapravo spasitelj sveta. On je mnogo ljudi krštavao. Čuli smo iz apostola da je to bilo krštenje pokajanja. Zato je i on stalno, i vidite i na ikoni Svetog Jovana, on se slika kako na tom tekstu, na tom svitku kaže pokajte se jer se približilo Carstvo nebesko. Sveti Jovan Krstitelj je živeo nedaleko od tog mesta gdje je bilo krštenje, u Kumranu. To je bilo mesto gdje su živjeli Eseni, revnitelji Starog Zaveta, koji nas podsjećaju na novozavetne, odnosno na naše monahe, jer su oni najrevnosnije čuvali zakon Božji, postili su, molili su se Bogu, čitali su i prepisivali stare spise, starih proroka i tako, i zahvaljujući njima, tim Esenima, mi danas imamo u nauci poznate kumranske spise. Jer pre nego što će Rimljani njih da unište, oko 70. godine kada su bili ti judejski ratovi, 70. pa onda kasnije 134. godine, ali u tom periodu Rimljani su sve što su mogli da vide pobili. Kaže se oko 1 milion Jevreja je tada stradalo, što mahom starozavetnih, ali bilo je tu dosta hrišćana, jer Rimljani nisu pravili neku razliku između Jevreja starozavetnih i Jevreja koji su bili hrišćani. Ali to je važno da znate, pogotovo vi koji slavite Svetog Jovana Krstitelja, ako idete nekad u Jerusalim, ako idete reci Jordan gdje se Gospod krstio, trebalo bi da odete i u Kumran. Znači to je samo par kilometara udaljeno od mesta gdje se Gospod krstio, jer je odatle Sveti Jovan i došao na propoved. Vi znate da je njegov otac Zaharija ubijen zato što je se smatralo da je upravo Sveti Jovan taj novi car, spasitelj sveta, jer je čudnovato Jelisaveta začela
i to se pročulo svuda. Irod kad je smatrao da treba i to dete ubiti, pošto je Zaharija sklonio sina i majku na vreme, onda su oni ubili Zahariju. Jelisaveta isto također bila starija žena, ubrzo je umrla i Sveti Jovan je bio mali, dete. Ko je njega čuvao? Ko se o njemu brinuo? Ja to isto nisam znao, ali tamo kad smo bili u Kumranu, vodič nam je kazao da su pronašli da je glavni esen bio Josif, ne Josif pravednik koga mi znamo, već u tim spisima su pronašli da je bio Josif koji je bio prvosveštenik jerusalimski i obzirom da je i Zaharija isto bio, tako da su se oni u istom vremenu su živjeli, bili su istih godina i smatra se da je taj Josif zapravo uzeo Jovana i brinuo se o njemu upravo tu u tom mjestu Kumranu. Jer kaže se glas onoga koji viče iz pustinje, a to je pustinja gdje su ti Eseni živjeli i smatra se dakle da je Sveti Jovan Krstitelj budući poučen, da i sam je bio veoma strog revnitelj za zakon Božji, da je on zapravo iz Kumrana došao da krštava tu, dakle samo par kilometara od Kumrana. Ono što je zanimljivo također da znate da je krštenje Jovanovo, vidite, to je u Apostolu smo čuli od Marka kako kaže, to je krštenje pokajanja. To je zapravo ono što su praktikovali Eseni u tom mjestu Kumranu. Danas sve to postoji iskopine, to je jedna lokacija arheološka i tamo smo vidjeli neki 4-5 bazena gdje su se Eseni svakog jutra i svake večeri pogružavali. To je bio jedan obredno čišćenje i molitveno i onda su kasnije radili, čitali, Bogu se molili i onda uveče kad su završavali sve poslove opet su se čistili, pogružavali, čistili se od svojih grehova i onda odlazili na počinak. I upravo je to krštenje koje je Sveti Jovan Krstitelj praktikovao, to starozavetno čišćenje od svojih grehova. Zato vidimo da su u Evanđelju, pitaju ga vojnici, pitaju ga carinici, pitaju ga ljudi šta da radimo da bismo se pokajali. Pitali su ga, da, odnosno oni su se tada ispovedali. I tu ispovest Sveti Jovan je uzimao i pogružavajući, odnosno čineći to obredno čišćenje, pranje, oni su dobivali su oproštaj grehova, ali ovo krštenje koje je Gospod podario apostolima, znate, na kraju Matejevog evanđelja koje inače čitamo na krštenju, tamo Gospod je kazao, idite, propovedajte čitavom svetu ovo evanđelje, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Zašto u ime Oca i Sina i Svetoga Duha? Amin. Upravo juče je bilo bogojavljanje. Bog se javio čovečanstvu, Otac, Sin i Duh Sveti. Konačno čovečanstvo dobija pravu sliku ko je naš Bog. I konačno tada shvatamo, juče smo shvatili kada se Bog otkriva u 3 lica, da one riječi na početku Biblije kada jedno lice od Svete Trojice kaže hajde da načinimo čoveka. Dok se
čitav svet stvara, Bog govori u jednom licu. A samo kad stvara čoveka, kaže hajdemo da stvorimo čoveka. Kome se to Bog obraća? Pazite, Bog naređuje anđelima, Bog naređuje životinjama, Bog naređuje čoveku. A to reći, ja sam gledao i jevrejski i engleski prevod tog originala. Zaista i Jevreji imaju to u množini. Hajdemo. Kome se to Bog obraća kao prijatelj, odnosno kao jedan ravan jedan drugome? Hajdemo da stvorimo čoveka. Upravo na bogojavljenje to shvatamo, prisustvo Svete Trojice, i Gospod kada šalje apostole, onda im govori idite i krštavajte narode u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I to je smisao zapravo ovog novozavetnog krštenja, da blagodaću Duha Svetoga mi postajemo upravo ovo, kao što vidimo na ikoni, postajemo onda ona blagosloveno stado, duhovno stado Gospodnje. I još jedno je to tamo na kraju da kažemo, zanimljivo je da ima danas među nama, pogotovo to vlada mišljenje kod nekih u manastirima, da krštenje nije validno ako nije to voda koja je živa, odnosno koja teče. Odakle to? Otkud njima to? Pa upravo ovi Eseni koji su živjeli u Kumranu, tamo svi ti njihovi bazeni gdje su se oni kupali, odnosno gdje su se čistili, morala je da bude živa voda. Ja se pitam kako su oni u pustinji našli tu živu vodu, ali eto, verovatno tu nekako su je, oni su zapravo to tako govorili, da za čišćenje od grehova mora da bude živa voda. I tamo je taj potok koji je prolazio, vidite, iz jednog bazena ulivao se u drugi, pa iz tog drugog u treći, i tako da su oni, stalno je ta voda tekla, bila je živa voda. I vidite, danas kada biste pitali te ljude koji smatraju mora da bude živa voda, odnosno da teče, možda oni i ne znaju da je zapravo to tradicija još od tih Esena. Znači još iz Starog Zaveta je ta tradicija koju su primili i smatram da je ispravno. Znači to je, ima logike. Živa voda je upravo ta koja dolazi i odlazi i ona spire grehove naše. Zato i mi kad se pogružavamo i kada uzimamo dete iz vode, zapravo to je simbol vaskrsenja. Ali i kada mi sipamo vodu na glavu deteta i ona pada i obliva čitavo telo, to je ona voda koja teče, koja dakle spira grehove. U svakom slučaju, dakle, to ima logike, ali mi nismo u mogućnosti da svuda sprovedemo to tako da to teče, da ulazi u crkvu tamo gdje se može, hvala Bogu, lepo je, ali tamo gdje se ne može, današnja krštenja su takva kako mi objavljujemo. I ono što je važno, uvek kad vam neko kaže, to jesam čuo da kaže, trebate ponovo da se krstite, jer to nije pravo krštenje. Da li je Gospod rekao apostolima, dakle ne govorimo sada o Esenima, o Starom Zavetu, o jevrejskoj tradiciji, nego govorimo šta je Gospod nama rekao. Gospod je rekao, idite i krštavajte sve narode u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Gospod nije govorio da li treba to da bude živa voda, da li treba ovako ili onako, ali kad sveštenik kaže krštava se sluga Božji Marko u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin, on time samo ponavlja ono što je Gospod nama dao da činimo.
Znači, nema tu sad neke improvizacije, nego mi samo ono činimo što je Gospod blagoslovio da činimo. A tu tradiciju od Esena koju smo primili, ona je lepa i treba da bude tako. Dakle, treba da bude čista voda, treba da bude osvećena voda. I to je onda krštenje i pred Bogom i pred ljudima blagosloveno. Neka molitvama svetog Jovana Krstitelja Gospodnjeg i nama Gospod podari radost i čistotu nebesku. Amin. Niko od vezanih telesnih pokutama i slastima nije dostojan da priđe ili da se približi ili da služi liturgiju tebi, care slave, jer tebi služiti veliko i strašno i sa nebeskim silama, no ipak radi neiskazano i nezmeno po čovjekoljublja svoga, nepromenjivo i nezmenjivo postao si čovjek i bio si nam arhijere i kao vladika si predao si u svešteno dejstvo ove liturgijske i beskrajne žrtve. I ti jedini Gospode Bože naš vladaš nebeskim i zemaljskim tvarima, ti si nošao na prestolu Heruvimskom, Gospod Serafima i car Izrailja, jedini si sveti i svetima počivaš. Zato molim tebe, jedinoga blagog i gotovog, da sasluša poglede na mene grešnoga i nepotrebnog slugu tvoga i očisti moju dušu i srce od zle savesti, osposobi me silom tvoga svetoga duha, da obučen u blagodat sveštenstva prestanem ovome svetom prestolu tvom i sveštenodejstvom, svetu i prečisto telu tvoje i prečistu krv, jer tebi prilazim, prikloniš i glavu svoju i molim ti se, ne okreni lice tvoje od mene, niti me odbaci od dece tvoje, nego me udosti da ti ja grešni i nedostojni sluga tvoj prinesem ove darove, jer si ti koji prinosi, koji se prinosi, koji prima i koji se razdaje, Hriste Bože naš. I tebi slavu iznosimo sa bespočetnim tvojim ocem i presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek i u veku vekova. Amin. izobražavamo i životvornoj trojici, tri sveti preskupevamo, svaku sada životnu brigu ostavimo. Kao oni koji će primati cara svih radosnih sjema nego praćamo ga. Aleluja, aleluja, aleluja. Mi koji herojiti jasno izobražavamo i životvornoj trojici, tri sveti preskupevamo, svaku sada životnu brigu ostavimo. Kao oni koji će primati cara svih radosnih sjema nego praćamo ga. Aleluja, aleluja. Svaku sada životnu brigu ostavimo. Kao oni koji će primati cara svih radosnih sjema nego praćamo ga. Aleluja, aleluja.
čovjeka visini proslavite Gospoda.